Vidim u brade život. رداء لله تعالى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i plemenite i uzorite ashabe. Draga i poštovana braćo, uvažena rodbino, ja vam se zahvaljujem što ste došli na bolji svijet da ispratimo našu džematliku rahmetli Habibija Kasmu, Hadži Habibija Kasmu. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže da i život i smrt daje samo da bi vidio kako će nam biti ponašanje, kako ćemo postupati. Lijep ahlak je nešto najbolje što Allah Đelešanuhu može da da čovjeku. A lijep ahlak i jednu blagost i jednu plemenitost sam i ja mogao da upoznam kod rahmetli Kasme. Eto, bio sam, hvala Allahu, u posjeti za Ramazanski Bajram kod Hadžinice i osjetio sam tu jednu onu ljepotu kod naših majki, naših nena, onu blagost. Vidi se da je Hanuma bila na namazu. Bila je, i na hađu, hvala Allahu Đelešanuhu, i obavljala je sve one šarte koje je gospodar propisao. I ja ga molim da je zato, ako Bog da nagradi, da je to bude prevaga na tasu dijela koje će ponijeti sa sobom. Smrt je neminovna i evo svakodnevno svjedočimo. Neki dan smo djevojčicu ispratili, sada ispraćamo našu džematliku Nanu. Allah Đelešanu određuje ko će, kad i u koje vrijeme. Ali nama je to, onima koji ostaju, poruka itekako i ibret. Šta ćemo mi ponijeti pred svoga gospodara? To glavno pitanje treba da nam bude. Ne šta ćemo ovdje ostaviti, kome ćemo šta ostaviti, nego šta nosimo pred svoga gospodara. Ništa ne nosimo od materijalnog, samo svoja dobra djela. Zato nam je prilika, evo, da se po ko zna koji put preispitamo šta mi to radimo i kako radimo. Dolazimo li ovdje u ovaj džemat, jesmo li na namazu, obavljamo li sve što Allah Đelešanu traži od nas. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا. Nakon što Allah prije ovog ajeta spominje smrt, kaže svi ćete okusiti smrt i svi ćete se meni vratiti.
I onda kaže, oni koji budu činili dobra djela, koji budu vjerovali činili dobra djela, daćemo im džennetske odaje, sobe, prostorije, ispod kojih će rijeke teći, uživat će. Ellezine saberu ve ala rabbihim yatawakkalun. Oni koji su imali sabura i koji su se na njega oslanjali. Molimo Gospodara da sve ono što je između Hadži Kasme i njega, da joj primi od dobrih dijela, a od eventualnih loših da joj to oprosti. I molimo ga da je uvede ako Bog da u lijepi džennet, a da porodici podari sabura. Mi znamo, a i to je naš običaj lijepi, kada ispraćamo dženazu, da se halalimo sa osobom. Naravno, Allah Đelešanuhu oprašta, milostiv je i oprašta ono što činimo prema njemu. Ali šta je s onim našim odnosima ovdje? Hoće li Allah oprostiti čovjeku ako on ne priča nešto sa svojim bratom, posvađao se, zamjerio? Ne, on čeka da mi to ovdje riješimo ili ćemo gore rješavati. Ali bolje ovdje. Zato evo ja vas molim, ako je iko imao išta nekih nesuglasica, zamjerki sa rahmetli Hadži Kasmom, ja vas pitam, hoćete li joj halal? Hoćete li joj halal? Hoćete li joj halaliti? Ja joj halalim, a ako je eventualno bilo nešto materijalno, poslije javite porodici, to će porodice da izmiri. Molim vas da proučimo još jednu fatihu prije samoga nijeta. Ridajan lillahi il-Fatiha. Nijetimo dženazu namaz za odraslu žensku osobu. Nijet će proučiti na glas Muris Efendija. Bujno. نويت أن أصلي لله تعالى صلاة الجنازة ثناء لله تعالى وصلوات على النبي ودعاء لهذه الميتة أداء مستقبل القبلة اقتديت بهذا الإمام. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رداء لله الفاتحة. Hvala vam još jednom da vas Allah nagradi. Assalamu alaikum. Dobro. Evo. Dobro. Dobro. Evo za jedno 7 dana. Neki babo, šta? Down yesterday, feeling